ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, dva događaja za nas hrišćane koja su najznačajnija u našoj veri jesu događaji ovaploćenja, to jest rođenja Sina Božijeg i njegovo vaskrsenje. To nisu samo neki istorijski događaj koji se mi sad sećamo sa nekom uspomenom i ljubavlju ka Gospodu, već su to događaji koji su promenili na neki način čitav ovaj svet i pokazali ga u jednom drugačijem svetu pre nego što u drugačijem svetu nego što je bilo pre nego što su se ti događaji izbili. Dakle, time što je Sin Boži uzeo na sebe prirodu ljudsku i na taj način je ovu tvarnu prirodu. To je jedna od najoptimističnijih činjenica za ovaj svet. Jer sada tek vidimo da je ovaj svet Božji svet. Da Bog nije tamo negde udaljen i da negde odozgo iz svojih nekih svetova i sfera gleda na nas i povremeno se uključuje. Nego ovaj svet, čitava priroda, svi ljudi, to je Božji svet. Zato što je jedan od Svete Trojice postao deo ovoga sveta za sva vremena. Dakle, ti događaji, njegovo rođenje, smrt i vaskrsenje, nije to samo da je desilo se tad i nema više, Gospod se vratio negde gore. On je jednom za svagda postao čovek, ostavši Bog, i to je nepromenjeno u sve vekove. Zato sveti oci kažu da je to Hristos je centar ovoga sveta. Kroz njega je sve stvoreno, za njega je sve stvoreno, njemu je sve stvoreno. A to, braći i sestre, znači da Bog neće ispustiti ovaj svet. Da bez obzira na neko zlo koje mi vidimo, patnje i da sve, nije Bog udaljen, on je jedan od nas. On je tu i ovo je njegov svet i ovaj svet neće propasti. I on je postao, uzeo je materiju, uzeo je na sebe tvorevinu. I uzno je u odnose samoga Boga Trojičnoga. Dakle, Bog Otac sada kada ljubi svoga Sina, on ne može da ga ljubi bez ovoga sveta, jer je Sin deo ovoga sveta. Ne može da ga ljubi bez Majke Božije Bogorodice, bez svetih apostola, bez Svete Crkve koju je Gospod ustanovio. Dakle, mi na taj način postajemo deo odnosa između same Svete Trojice. I neka je slava Gospodu koji takvu milost imao za nas, da život svoj položi, da sve nas primi u svoje telo. I zato i kažemo mi u crkvi da je telo Hristovo crkva. Zato što Gospod nije sad negdje tamo daleko gore, tu je među nama, postao jedan od nas. Zato i mi možemo, kad se saberemo ime njegovo, mi smo njegovo telo, mi smo jedno sa njim. I zato ljubav naša međusobna nije ništa drugo nego ljubav prema Gospodu. I zato je i najlepše i najpravilnije upravo da ove praznike slavimo u crkvi na svetoj liturgiji i da se pričešćujemo. Zato što to što se Gospod rodio i što je postao čovek, to nije samo nešto što je bilo pre 2000 godina. Evo ga, tu je sada. Ako hoćemo, sretnemo Bogomladenca, srećemo ga ovdje, gde se on otelotvorava, gde Duh Sveti silazi, čini njega prisutnim, a čini ga prisutnim među nama i čini nas telom Hrista. Tako da sveti oci kažu, svi smo mi mali Hristosi, velika je to tajna, braća i sestre. Znači, svakog čoveka u crkvi mi možemo da gledamo kao malog Hristosa, kao nekoga koje je deo samoga Boga. I zato smo dužni da ljubimo jedni druge, ali na taj način i volimo jedni druge, jer na taj način volimo samog Boga i učestvujemo u tajnama i u blagodaću Duha Svetog. Nek je sretan praznik, da ste svi živi i zdravi od Boga, Boga, neka hvalim Gospod koji sve čini za nas. Amin.